Vaterpolisti Bud Vemtel ubjedljivo su poraženi u prvom polufinalnom meču nacionalnog prvenstva od Kotorskog Primorca rezultatom 11-5. Kotorani su sinoć na svom bazenu igrali mnogo bolje i već nakon prve četvrtine, koja je završena 6-1, riješili pitanje pobjednika. Revanš meč je u nedjelju na bazenu Dragan Trifunović. Rukometaši Budvanske Rivijere poraženi su u polufinalu Kupa Crne Gore od branioca trofeja Cetinskog Lovćena rezultatom 28-21. Tim Brana Božovića, oslabljen neigranjem nekoliko igrača, nije uspio da se suprotstavi iskusnijoj ekipi sa Cetinja, koja će se u finalu sastati sa Sutjeskom. Nikšićani su u drugom polufinalnom meču savladali šampiona Crne Gore Budućnost rezultatom 21-19 i tako izborili finale u kom će pokušati po drugi put da osvoje trofej nacionalnog kupa. Pretposljednje kolo prve tikom Crnogorske fudbalske lige na programu je ovog vikenda. Fudbaleri Mogrena na Lugovima ugostit će Dečić, dok će Petrovac gostovati novom šampionu Crne Gore i pobjedniku nacionalnog kupa. Pod Goricom Budućnost će igrati protiv Berana, na Trešnici će se sastati Zete i Sutjeska, Lovćen će igrati protiv Grblja, dok će na Zlatici rivali biti Kom i Mornar. Sve utakmice zakazane su za 17 sati i 30 minuta.